Povodom Nacionalnog dana nauke 10. jula u okviru projekta Astronomski kamp Jastrebac 2024, Astronomsko udruženje Eureka u saradnji sa Kancelarijom za mlade, Turističkom organizacijom i Centrom za stručno usavršavanje organizovalo je posmatranje meseca iz Astronomske observatorije Šarengrad. Posetioci su bili u prilici da posmatraju i fotografišu mesec koji se nalazi u rastućoj fazi. Ovo je bila i prilika da se posetioci upoznaju sa prestojećim astronomskim kampom koji se održava od 23. do 25. avgusta u hotelu Trajal na Jastrebcu. Aktivnost je deo projekta Astronomski kamp Jastrebac 2024. koji realizuje Astronomsko udruženje Eureka u okviru LAP za mlade uz financijsku podršku grada Kruševca i u saradnji sa Gradskom kancelarijom za mlade, Turističkom organizacijom i Centrom za stručno usavršavanje Kruševac.